Načelnik prijemnog odeljenja urgentnog centra Vladimir Senivić rekao je danas da su pacijenti povređeni u eksploziji u Leštanima trenutno u relativno stabilnom zdravstvenom stanju. A Senivić je naveo da su 4 pacijenta u jedinici intenzivne nege i da ih lekari dokle god su na tom odeljenju posmatruju kao životno ugroženi. On je rekao da su povređeni juče brzo dovezeni i zbrinuti, te zahvalio svim medicinskim radnicima na angažovanju. Precizirao da je dovezeno 20 pacijenata, da je njih 16 ostalo na lečenju. Oni su trenutno u relativno stabilnom stanju i moramo da napomenemo da se radi o srednje teškim, ali najpodmuklijim vrstama povrede, od silnih pritisaka od eksplozije, a koje mogu brzo da prerastu teške povrede unutrašnjih organa, rekao Arsenijević, a prenela je agencija Beta. Objasnio je da su zbog toga pacijenti pod celodnevnim monitoringom. Od 16 povređenih osoba u eksploziji u Leštanima, kako je ranije rečeno, njih 3 su prevezene na Vojno-medicinsku akademiju.